Učesnici prve istorijske školarijade takmičit će se u atletici, badmintonu, košarci, basketu 3x3, šahu, fudbalu, džudu, karateu, orijentiringu, plivanju, stolnom tenisu, tekvondo, rvanju i odbojci. Svi takmičari biće smešteni u Beogradu, u kojem će se u ostalom i održati takmičenje u većini sportova, izuzev orijentiring na Kosmaju, atletike u Sremskoj Mitrovici i karatea u Pančevu. U Pančevu se dešava deo školarijade koje je svetsko školsko prvenstvo za učenike mlađe od 15 godina. Učenici se takmiču 14 sportskih disciplina, od čega je Pančevo domaćin za karate. Imaćemo učesnike koji dolaze iz Amerike, Azerbejdžana, Ukrajine i to je onako jedan, da kažem, malo manji broj učenika koji će doći baš na ovu disciplinu, zato što svaka država šalje svoje predstavnike iz svih ovih sportova koji su inače uključeni u školarijadi. Karate, naravno, ako gledamo uspeh naših karatista, naravno broj jedan, zato što je i naš predsjednik Sportskog saveza Slobodan Bitević vice šampion Evrope, tako da što se karatea tiče tu nema zime. Ali onaj deo koji je važan za nas, to je školski sport. Karate je deo tog sistema i imamo puno učenika iz osnovnih i srednjih škola koji nas baš lepo predstavljaju i donose medalje sa visokih takmičenja. Premijera ovog velikog međunarodnog takmičenja koje se organizuje u podršku Vlade Republike Srbije pod pokroviteljstvom Ministarstva omladine i sporta i Međunarodne federacije za školski sport, a u organizaciji Saveza za školski sport Srbije biće u Beogradu 11. do 19. septembra.